Ja gledam naprijed i gledam kako ćemo i u narednom periodu raditi, što bolje uraditi. Mi smo nezavisni, mi ćemo u petak imati sjednicu i kluba odbornika. Klub odbornika će biti kao nezavisni i djelovati i tako ćemo raditi u narednom periodu. Tako ćemo i izbore provesti. Naš nezavisni kandidat zajednički će proći na izborima i mi ćemo njima dokazati da mi radimo i samo radom i rezultatima rada u Doboju smo postavili rezultate, a nikakvom priču. Mi smo danas završili prostorije, pripremili ključ i tako da će to neka službe predati nekome, a znači to me uopšte ne interesuje. Interesuje me dalji rad zajednički sa vladom Republike Srpske, predsjednikom Republike Srpske, to je sad članom predsjedništva Bosne i Hercegovine.